U Boki je juče održana prva diplomatska regata u Crnoj Gori. 30 ambasadora, članova diplomatskog kora, domaćih i stranih privrednika uživali su u ljepotama zaliva. U opuštenoj atmosferi na jedrilicima pričalo se i o nešto ozbiljnim društvenim temama, a jedino je falilo vjetra da ugođaj bude potpun. Ljubica Milićević. Uz sunce, more i razvijena jedra, prva diplomatska regata u Crnoj Gori mogla je da počne. Da se ukrcaju bile su spremne brojne diplomate u našoj zemlji, ali i crnogorski privrednici. Krenulo se iz Tivta. A jedrili su kroz tjesnac verige do Peraških ostrva i nazad. Imali smo predivan dan, oktobarski sunčan topao dan. Veoma lijep i spektakularan pogled na planinu Lovće. Jedini problem koji smo imali je taj što nije bilo vjetra. To ipak nije poremetilo cjelokupan ugođaj. Osim druženja i prepuštanja ljepotama zaliva, diplomate i predstavnici crnogorskog privrednog života bili su u prilici i da na opušteniji način razmijene mišljenja o ozbiljnim temama. Regata je bila i odlična prilika za neformalne razgovore diplomata i predstavnika biznisa. Imali smo sjajnu diskusiju na brodu, neki su čak i skočili u vodu. Zabavljali smo se i u isto vrijeme pričali o poslu i razvoju države. Šta možete očekivati više? Mislim da je bilo veoma uspješno. Tako misli i crnogorski ministar turizma. Kaže da je organizacija diplomatske regate važna za produžetak turističke sezone u našoj zemlji. Uspjeli smo da turistička sezona traje mnogo duže nego što je bilo u prethodnom periodu. Na taj način i projekti koji su vezani za investicijne aktivnosti, koji su vezani za turizam, su mnogo isplatljivi nego u prethodnom periodu. Zbog toga ćemo ovakve projekte u buduće maksimalno podržavati. Regatu je na inicijativu njemačkog ambasadora organizovala NVO Diplomatic Regata Club, a osim njemačkog jedrili su i ambasadori Sjedinjenih Američkih Država, Austrije, Velike Britanije, Slovačke i još 30 članova diplomatskog kora u Crnoj Gori. Među učesnicima bio je i princ Nikola Petrović Njegoš. Svi su saglasni da ova manifestacija treba da bude tradicionalna, a već se dogovaraju da slična bude organizovana i na Skadarskom jezeru.